sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Organizacija Srbi za Trumpa saopštila da im je Facebook na Božić blokirao zvaničnu stranicu na 30 dana. Iste organizacije saopšteno da ih je Facebook obavestio da će im stranica biti blokirana zbog kontinuiranog kršenja standarda zajednice. Srbi za Trumpa su aktivno učestvovali u podršci američkom lideru Donaldu Trumpu na nedavnim predsjedničkim izborima. Do poslednjeg momenta su podržavali njegove napore da dokaže da je pobjeda Josefa Bajdena zapravo izborna prevara. Blokada stranice usledila je nakon upada Trumpovih pristalica u Kapitol i gašenja njegovog zvaničnog naloga na Twitteru. Srbi za Trumpa su najavili da će svoju borbu nastaviti na Twitteru i drugim društvenim mrežama.